Moje ime je Stanje Popović, obavljat ću funkciju predsjednika Saveza školske sportsmenarske palanke. Do 1. decembra prošle godine mi nismo ni imali ovo udruženje. Ovo je teritorijalni sportski savez koji se bavi organizacijom školskog sporta u našoj opštini. Danas imamo sastanak povodom osnovanja Saveza, Saveza školske sportsmenarska palanka. To se prvi put dešava u našoj opštini i danas će nam poslužiti sastanak da se upoznamo sa direktorima škola naše opštine kao i sa njihovim predsjednicima kako bismo što lakše i što bolje organizovali sva sportska takmičenja u okviru škola. Kao povodom svega toga mi smo organizovali sastanak da bi predstavili plan rada u narednom periodu. Govorimo o periodu od naredna 3 meseca i govorimo o periodu od narednih godina dana, odnosno do kraja školske godine. Kratkoročni plan izgleda ovako. Prvo nam je takmičenje u futsalu koje se održava u našoj opštini. To će se održati 9. i 10. februara u osnovnoj školi OŠV Karadžić. Posle toga nam sledeći mesec, početkom marta, imamo isto opštinsko prvenstvo u rukometu i krajem marta imamo okružno prvenstvo u futsalu. Znači, pobednici svojih regiona ili gradova dolaze kod nas da se takmiče kako bi predstavili svoju školu i grad na međuokružnim takmičenjima, a kasnije na republičke. Šta još to planirate? Pa planiramo da edukujemo profesore, direktori, da im pomognemo u stručnoj pomoći kao i klubove, jer sva deca koja učestvuju u školskim takmičenjima, uglavnom su u nekim klubovima. I ukoliko uspemo u tome, samim tim će naši klubovi i naše škole biti konkurenti mnogo većim gradovima, što doprinosi nama kao gradu, deci i lokalnoj samoupravi. Ovoga puta smo se ograničili na vreme do marta, čisto da biste znali šta nas očekuje u tom najskorijem periodu, dakle februar i mart mesec, i tu smo